Dobro večer, poštovani gledaoci. Hrvatski reprezentativac Luka Modrić je proglašen za najboljeg igrača godine u izboru Međunarodne nogometne federacije. Igraču Real Madrida ovo je druga velika nagrada ove godine. Na svečanoj ceremoniji u Londonu za najboljeg trenera u prošloj sezoni je proglašen Didier Deschamps, koji je sa selekcijom Francuske osvojio svjetsko prvenstvo u Rusiji. Mohamed Salah je postigao najbolji gol 2018. godine po izboru FIFA. Titulu najboljeg golmana ponio je Thibaut Courtois, a najbolja nogometašica za prošlu sezonu je Marta. U okviru VAKO svjetskog juniorskog prvenstva u kickboksingu, koje je održano u Italiji, naša Ema Bajrić je postala svjetska prvakinja. Tako je ušla u historiju BH kickboksinga kao prva takmičarka koja je objedinila evropsku i svjetsku titulu. U nastavku sportskog bloka idemo do našeg studija u Bihaću. Naši večerašnji gosti su Ema Bajrić i njen trener Rinaldo Piccolotti. Dobro večer, dobrodošli i prije svega iskrene čestitke. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Ema, izuzetan uspjeh kako za vas, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Jesu li se slegle emocije? Pa jednim dijelom jesu, jednim ne. Evo, kao što ste vi na samom početku rekli, veliki je ovo uspjeh i nešto što ću zaista pamtiti do kraja svog života. Gospodine Piccolotti, ovo je veliko priznanje i za vas kao trenera. Dakle, zajedno sa Emom ispisali ste historiju. Kakvi su vaši utisci? Pa evo, euforija iz Italije polako se stišava, međutim, kako se vraćamo u realnost i svjestan sam šta smo napravili, ponos je sve veći. Ema, kako sam rekla u najavi, dakle, ušli ste u historiju kickboksinga kao jedini koji ste uspjeli objediniti evropsku i svjetsku titulu. Kažite mi koliko truda i odricanja stoji iza ovog velikog uspjeha? Ovo je nešto što sam ja zaista jako, jako dugo čekala i nešto na što sam apsolutno bila pripremljena. I ono što uvijek govori, možda neko sa strane ko se ne razumije apsolutno u kickboks, možda je nekom to djelovalo sve brzo. Prvo od onog momenta kad sam osvojila državno prvenstvo, zatim evropsko i evo sad svjetsko. Međutim, zaista to je za mene predstavljao jedan jako dug i trnovit put gdje sam cijelo vrijeme gradila to neko iskustvo koje mi je u najvećoj mjeri zapravo i pomoglo da tamo ostanem skoncentrisana na te svoje mečeve, na te svoje borbe i da na kraju donesem to zlato. Evo, treneru, sigurno je da nijedan rezultat ne dolazi preko noći, pa tako i Emine. Koliko ste se dugo spremali za ovo prvenstvo? Pa vidite, za ovo prvenstvo u principu mi se pripremamo tokom cijele godine. Prije samog odlaska na svjetsko prvenstvo idemo na neke kvalifikacione turnire, tu je i državno prvenstvo, između ostalog svjetske kupove, evropske kupove. A same pripreme za ovo prvenstvo trajale puna 3 mjeseca, cijelo ljeto Ema trenirala 2 puta dnevno da bi bila fizički i psihički spremna za ovaj šampionat. Evo, kada spominjemo pripreme, da li je eventualno bilo nekih problema, jer tu je uvijek spora novac, finansiranje. Kakva je bila situacija u vašem slučaju? Pa vidite, u principu sport u Bosni i Hercegovini svi imaju problema sa financijama. Mi kao klub imamo podršku i Gradskog sportskog saveza i Kantonalnog sportskog saveza i apliciramo sa svojim projektima prema Federalnom ministarstvu sporta. Ove godine smo prošli sa nekim projektima. Međutim, najveću podršku u ovom odlasku na šampionat, gdje su velika materijalni troškovi, smo imali od vlade Unsko-sanskog kantona i premijera Rošća. Ema, dakle, trener je više puta isticao vaš karakter i želju za pobjedom. Koliko su vam važne njegove riječi i kolika vam je on podrška u svemu? Pa, zaista jako, jako velika. Pored toga što me dosta fizički priprema, on je dosta tu da me i psihički spremi i nešto što ima jako veliku ulogu u mojim mečevima i na samim treninzima zapravo. Od vas je i očekivala jedna od medalja. Koliko ste imali to breme odgovornosti i taj imperativ pobjede? Pa sad da mi je to predstavljalo neki teret, moram da kažem da nije, jer niko ne može da očekuje mene nego što ja više mogu da očekujem. Niko ne može da mi zamjeri više nego što ja mogu sebi. Ali zasigurno da sam ja to željela, zato što sam prošle godine osvojila titul evropske prvakinje i ovo je bio jedna idealna prilika da opravdam to na neki način. Gospodine Piccolotti, vi ste na ovom juniorskom prvenstvu putovali kao trener juniorske reprezentacije. Koliko ste generalno zadovoljni nastupom naših sportista? Pa ja sam ponosan na tu djecu. 21 reprezentativac je otputovao na šampionat.
Ja znam koliko su oni prošli trnovit put da bi došli samo do reprezentacije Bosne i Hercegovine, samim tim što su ušli kao članov reprezentacije na spisak i otputovali, tamo je velika stvar za svih njih i naravno, bez obzira što nisu svi osvojili medalje, ja sam ponosan na svu tu djecu. Ema, u polufinalu ste pobijedili predstavnicu Srbije, u finalu predstavnicu Turske. Koliko su borbe bile teške? Treneri kažu da ste u životnoj formi. Da, bile su dosta teške borbe. Eto, ta polufinalna borba je bila sa reprezentativkom iz Srbije. Međutim, tu sam pobijedila odlukom sudija 3:0. Međutim, kada sam boksala u finalu sa reprezentativkom Turske, to je onako djevojka koja mi svojom taktikom nije odgovarala, tako da sam dosta imala posla oko nje i na kraju sam uspjela izboriti tu pobjedu. Treneru, evo, vi to vrlo dobro znate. Koliko je uz fizičku pripremu važna i ona psihička, odnosno koliko je važno vjerovati u sebe? Koliko ste vi kao tim vjerovali u sebe i ovaj historijski rezultat? Pa ovo nije slučajnost. Ovo je nešto na što smo mi pripremljeni, za što smo se pripremali tokom cijele godine. Naravno da je jako važna ta mentalna snaga. Dakle, tamo je velika trema, veliki su pritisci, bilo je 2303 takmičara i 64 zemlje, svaka država je dovela svoje najbolje takmičare. Dakle, čak sam mišljenja da je mentalna pripremljenost puno više utjecala na osvajanje Emine titule nego fizička. Za vas je ovo prvenstvo bilo značajno i sa jedne emotivne strane. Vraćate se u isti grad, čini mi se, nakon 16 godina, ali ovaj put sa medaljom. Da, istina. Ja sam 2002. godine u Lidu Dijesul kao reprezentativac Bosne i Hercegovine nastupio na evropskom šampionatu. Nažalost, na korak do medalje, u borbi za medalju sam izgubio od predstavnika Estonije. I čak sam se pomalo pribojavao da mi možda baksuzno to mjesto. Međutim, evo, kad smo osvojili ovo zlato, bio sam ponosan, vratio sam se u stilu. Ema, evo ovako, dakle, jučer su Bišćani došli da vas dočekaju. Koliko vam je važna podrška građana? Pa, zaista mi je jako važna. Evo, vjerujte da do dana današnjeg telefone prestaje da zvoni, stalno stižu poruke i čestitke i hvala im na tome i nekako mi to uvijek da snagu da idem dalje. Treneru, kakvi su planovi za budućnost? Ima li odmora ili... Pa mi kao klub borilačkih sportova, Favorit BH iz Bihaća, imamo svoj godišnji plan. Ne odmaramo, imamo mi druge takmičare, evo već sad za vikend na memorialnom turniru Braća Bašović, naš Rasim Alunović nastupa u večeri profesionalnog kickboksa. Već za nepune 4 sedmice naše također dvije reprezentativke, Šejla Oraščanin i Ajla Vojić, će nastupiti u Slovačkoj na seniorskom evropskom prvenstvu. Znači, dakle, ja i kondicioni trener Ekrem Midžić radimo i dalje punom parom, a što se tiče Eme, sad je jedan period gdje ćemo malo da se slegnu emocije, da se malo odmori. Bilo je tu i neki sitni povreda. Dakle, ali do kraja godine ćemo nastupiti, ja mislim, na još dva turnira. Dragi gosti, bila je čast razgovarati sa vama. Sretno u nastavku karijere i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama. Završen je četvrti međunarodni odbojkaški turnir u Gornjem Vakufu u Uskoplju pod nazivom Sloga Open 2018. Učestvovalo je 15 klubova iz naše zemlje i Hrvatske. I ovaj je turnir potvrdio rast interesa za odbojku, koja je, kažu, po izdvajanju novca, ali i interesu publike na margini u ovoj zemlji. Odbojkaški turnir koji je organizirao ženski odbojkaški klub Sloga iz Gornjeg Vakufa Uskoplja bio je izuzetna prilika da se uoči početka ligaškog takmičenja na najbolji način procijeni mogućnosti ali i spremnost za pohod ka vrhu ljestvice. No prije svega ovo je bila prilika za druženje i uživanje u odbojci. Organizirali smo tako što smo pozvali mnoge klubove da se zajedno družimo, uživamo i prije svega dobro izigramo. A u gradu u kojem se desetljećima živi za rukomet, odbojka je kod ovih djevojaka ipak odnijela prevagu. Sve, kažu, počelo sasvim slučajno i nisu se pokajale. Zašto odbojka? Nekontaktni sport, ja smatram da je odbojka za djevojčice, odnosno djevojke, najbolji sport u kojem će one se razviti. Moje prijateljice su počele trenirati odbojku, ja sam dolazila ovako gledati utakmice i svidjela mi se, pa sam i ja odlučila probati. I
zadovoljna sam. Sestra mi je počela prvo trenirati, pa sam dolazila sa njom na treninge, onda mi je trener rekao da ostanem. Tako da sam se baš odlučila za odbojku i više volim odbojku nego rukomet. Iako se u ovoj općini, ali i u kantonu, odbojka praktično otkrila tek prije nekoliko godina, potom je formiran i kantonalni odbojkaški savez, danas samo 3 od 12 općina nema registriran odbojkaški klub. U koji se potvrđuje, to je primjer iz Donjeg Vakfa, dolazi zbog prijateljstva, ali i ljubavi prema odbojci. Nažalost, za razliku od ostalih sportova, za sada odbojka nije atraktivna za publiku, no i to će, kažu, mijenjati. Svi kad sretnim govorim i treniram odbojku i nekako iz utakmice na utakmicu vidio mi se taj sport i rekla sam sebi da hoću i ja probat nekako tu loptu da osjetim. U biti sad mi trebamo da preodgojimo, znači, tu publiku. Ja vjerujem za 5-10 godina da će ta situacija biti sigurno, znači, drugačija. U uspjeh ne treba sumnjati, jer ako su za nešto više od 10 godina postojanja uspjeli na nivou Srednjobosanskog kantona premašiti brojku od 700 registriranih takmičarki i tribine sa navijačima u svim dvoranama mogle bi se uskoro popuniti. Više od 3000 sportista iz 77 zemalja borilo se na trećim svjetskim igrama nomada u Kirgistanu. O kakvim igrama je riječ, pogledajmo u nastavku. Svjetske nomadske igre su više sportsko takmičenje posvećeno izvornim sportovima i kulturnim nadmetanjima nomada Srednje Azije i ujedno najvažnije i najpraćenije takmičenje na ovim prostorima. Na prvom izdanju, održanom prije 4 godine, učestvovali su takmičari iz 19 zemalja, a već ove godine taj broj je povećan na 77 zemalja učesnica. Kroz ovo takmičenje pokušavamo očuvati tradiciju. Vraćamo se u prošlost i prisjećamo takmičenje u kojima su učestvovali naši preci još od nastanka naših zemalja. Uz sportski koji sadrži takmičenje u 37 kategorija, na igrama se izvodi bogat kulturni program nomadskih naroda. Održavaju se svake 2 godine na više lokacija, a na trećem izdanju svi posjetitelji u Kirgistanu mogli su uživati u tradicionalnim vrstama hrvanja, konjičkim utrkama, raznim borilačkim vještinama, streljaštvu, lovu, te intelektualnim i muzičkim takmičenjima. Poštovani gledaoci, sportske minute su završene. Hvala na pažnji. Doviđenja.